Dobar dan, gledate Vijesti u pola sedam, ja sam Aida Ramusović. Dobar dan, ja sam Radomir Kračković. Mreža za afirmaciju nevladinog sektora danas je predala Vrhovnom državnom tužiocu još dokumenata o slučaju Zavala. U dopuni se nalaze detalji iz zapisnika sa sjednice te kompanije u kojoj se govori o novim zloupotrebama. Pominje se i takozvani lokalni partner koji za Miraks navodno završava sve neophodne dozvole. U međuvremenu u Hipo banci ne komentarišu davanje kredita Rusima kojim je Miraks opštinskom zemljom garantovao pozajmicu. Jedino iz Budvanske opštine kažu Adnanu Prekiću kako sa tim nemaju veze. Kontroverze koje prate izgradnju turističkog kompleksa Zavala nikako da prestanu. U nizu spornih detalja Mans je otkrio još jedan. Od Ministarstva uređenja prostora traže da provjere da li je prekršen zakon jer je Miraks na Zavali umjesto turističkih kapaciteta sagradio stanove za prodaju. Mi smo svjedoci i to potvrđuje znači spisak 43 kupca koji su mi dostavili gospođi Lanki Čapić da se tu ne radi o turističkim objektima, već da se radi o stanovima za tržište koji su već dobrim dijelom prodati. Dozvola Ministarstva uređenja prostora biće samo jedna u nizu koja nedostaje Miraksu. U zapisniku sa sjednice te kompanije koji je objavljen u medijima spominje se i sporan kredit od skoro 20 miliona eura kod Hipo banke. U toj banci danas o tome nisu govorili, pravdajući se da na taj način štite svoje klijente, a svoje učešće u toj kompenzaciji demantuju iz opštine Budva. Opština Budva, po informacijama svih službi nadležnih opštine Budva, nema nikakve veze sa tim kreditom i nije dala nikakve garancije. Ipak ono što pada u oči u zapisniku sa sjednice Miraksa je pominjanje takozvanog lokalnog partnera. U Mansu sumnjaju da bi ta osoba mogao biti jedino Svetozar Marović. Vidite sam ulogu lokalnog partnera u tom dokumentu koji se predstavlja kao osoba koja apsolutno može da završi sve, da legalizuje, da dobije građevinske dozvole, da dobije usaglašavanje projektne dokumentacije. Zaista se postavlja pitanje da li je gospodin Marović konačno izašao iz tog posla. Kao što vidite na gradilištu kompleksa Zavala danas nije bilo radnika. Navode Mansa o novim malverzacijama u slučaju Zavala danas nije bilo moguće provjeriti u Miraksu. U toj kompaniji kazali su nam da je direktor Vjačeslav Lejbman odsutan i da će u svemu progovoriti u narednih nekoliko dana. O sudbini ovog projekta teško je govoriti pošto je matična kompanija u dugovima. Juče je objavljena informacija da su ti dugovi već dostigli cifru od preko 550 miliona dolara. Dalja sudbina ovog projekta ostaje pod velikim znakom pitanja. Od toga će najviše štete sigurno imati turizam u Budvi. Volio bi da i taj projekat, kao i svi ostali, kažem, završi se što prije, jer ipak je to ulaz u Budvu, to je prezent grada i ipak sam mislio da će on biti pandan starog gradu. Ostajem pri svom mišljenju i nadi da će se taj projekat završiti uz pomoć vjerovatno svih onih ljudi koji su tamo već uložili novac i da ćemo vrlo brzo Zavalu imati završen. Turistički kompleks Zavala počeo je da se gradi bez građevinske dozvole 2007. godine. Više od dvije godine taj slučaj je pod lupom Vrhovnog državnog tužilaštva, međutim krivične prijave i dalje čekamo.